A podatak iz ovogodišnjega izvješća kompanije Veltex o najbogatijim ljudima svijeta da u Bosni i Hercegovini živi 85 multimilionera izazvala je veliku pažnju BH javnosti. U nastavku saznajte što naši građani misle tko su u stvari naši multimilioneri, ali poslušajte preporuke ekonomista kako uopće postati multimilioner. Tko zna, možda vam se i posreći. Živi 85 multimilionera, čije bogatstvo vrijedno 9 milijardi dolara. Tako se Bosna i Hercegovina na listi 45 evropskih zemalja nalazi na 30. mjestu. Najbolje rangirana od zemalja bivše Jugoslavije je Hrvatska, koja se nalazi na 23. mjestu sa 260 multimilionera. Na pretposljednjem mjestu je Crna Gora, koja ima 21 multimilionera. A evo što misle naši građani, ko su bosansko-hercegovački multimilioneri? Oni koji nisu na listama, vjerovatno političari. Pa ratni profiteri, od 92. do danas. Pa biznismeni, a i neki političar, neki od političara. Pa političar, vjerovatno. Ko smatram političari da su. A bilo je i ironičnih procjena ko su BH multimilioneri. To morate tražiti među redovima ovih radnika, ovi koji su ostali bez posla, rudari, ovo konji žive, tamo vi to tražite. A tu tešno spomenuli, no oni nisu. Ja nisam siguran, nije ni moj prijatelj. Ovi koji su na vlasti, brate, oni su multimilioneri, mi smo u kokuzi. Ratni profiteri, ništa posebno. Ja nisam sigurna. A koji je to najlakši način kako se obogatiti, pitali smo ekonomiste. Milioner nećete postati od plate, bilo kolika da vam je, bilo gdje da radite. Jeli? Znači, očigledno da se milioner postaje kroz određenu ulaganja, privatno poduzetništvo, kroz nasljeđe, kroz financijske transakcije i određene aktivnosti gdje ljudi zaista mogu da kroz svoju vještinu, znanje i sposobnost da ostvare visoka primanja. Analitičari ističu i da ova brojka od 85 multimilionera u Bosni i Hercegovini nije realan broj. Ima ih i više, naravno onih kojima je siva ekonomija jača strana. Od evropskih zemalja najviše multimilionera ima u Njemačkoj čak 15.770, a njihovo bogatstvo prelazi 2 bilijuna dolara. Na drugom mjestu je Velika Britanija, dok je treća Švajcarska.